četvrti divan je Bogu svetima svojim Bog Izraile. Divan je Bogu svetima svojima Bog Izraile. U crkvama blagosiljajte Boga Gospoda sa izvora Izrailjevi. Svetima svojim Izraelje. Čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Galatima. Braćo, pre dolaska vere, bismo pod zakonom čuvani i zatvoreni za veru koja se imala otkriti. Tako nam zakon postade vaspitar za Hrista, da bi se verom opravdali, a kad dođe vera, više nismo pod vaspitačem, jer ste svi sinovi Boži verom u Isusa Hrista. Jer i koji god se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Nema više Judeja ni Grka, nema više roba ni slobodnoga, nema više muškoga ni ženskoga, jer ste svi jedan čovjek u Hristu Isusu. A kada ste vi Hristovi, onda ste seme Avramovo i naslednici po obećanju. I duhu tvome. Aliluja, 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 glas prvi. Aliluja, aliluja, aliluja. Ubići potrebe Gospoda i obrati pažnju na me i usliši moljenje moje. Budući da ženi kod ocni, zadremaše sve.